Još je pomoć se dogodio u procesu reforme izdavanja građevinskih dozvola. Prvog dana 2016. godine pušten je u rad elektronski sistem izdavanja dozvola, čiji je tvorac NALED, u saradnji sa Ministarstvom građevine i u saradnji sa EVSI Prošlom za bolje uslove poslovanja. Odgovornost za primjenu ovog sistema je očekivano hvala na lokalne samouprave, odnosno na odeljenje za urbanizam i građevinarstvo i uprkos početnom nesnalaženju napravili smo pravu rekonstrukciju u radu u ovoj oblasti. Za samo godinu dana gradovi i opštine su pokazali da mogu iz najbolje usvoje primjene nove procedure i u datim rokovima uspješno je rešeno 91% predmeta, od toga 82% pozitivno. Više od 2000, od 5000 korisnika elektronskog sistema izdavanja dozvola je prošlo u organizaciji NALED. Jedna od ključnih rezultata koja se nalazi ponosi i najistaknutiji program jeste program certifikacije opštine sa povoljnim poslovnim okruženjem u jugoistočnoj Evropi. Program je nakon 2012. godine prerastao iz nacionalnog u regionalni, pošto su se uključile Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Makedonija, a prošle godine je program pristupila i Crna Gora, a u procesu pristupanja ušla i Albanija. Verujem da će uskoro objaviti 10 kilometara, još jedna velika istočnoevropska zemlja u svoju program. 13 gradova je u regionu napredilo svoj rad i dobilo prestižni BFC certifikat, ukupno do sada 29 lokalnih samouprava, a 60 je u procesu dobijenja, odnosno odobrenja ovih uslova. Zajedno sa Razvojnom agencijom Srbije pokrenuli smo program obuke za službenike u kancelarijama za lokalni ekonomski razvoj i nedavno smo dodelili prve certifikate. 22 službenika iz ovih kancelarija, jer je samo iz gradova, uspešno je završilo ovo. Na kraju, NALED je član radnih grupa za izradu novog zakona o lokalnoj samoupravi i zakona o nadoknadama za upotrebu